Popis stanovništva u Srbiji obavljaće se tokom oktobra. Do tada popisivači moraju da steknu neka osnovna znanja o metodologiji i da pored ostalog nauče kako da podatke unose u specijalno kreiranu aplikaciju, s obzirom na to da se ove godine prvi put koriste elektronski upitnici. Obuku u tehničkoj školi Pirot pohađa oko 120 kandidata. Od 1. oktobra sa laptop računarom domaćinstva u Pirotu obilazit će 102. Sad je nešto u izmenjenom obliku ceo popis, ali je u suštini jedno te isto. Obuka zaista nije teška, instruktori su predivni, zaista nam lepo objašnjavaju, pomažu nam za sva pitanja koje imamo, oni imaju odgovore. Na šta smo sve skrenuli pažnju? Pa prvenstveno na to kako moramo biti ljubazni, strpljivi, da slušamo šta nam se priča, da znamo šta treba da radimo. I samo ono, veroispovesti, to nikako sugerisanje. Na istom zadatku biće oko 15.000 popisivača u Srbiji. Pre njih proces selekcije i obuke prošli su oni koji će im u tom procesu biti nadređeni i pružati pomoć. U Pirotu će biti angažovano 14 instruktora, a još troje je u pripravnosti. U celoj zemlji 2200. Naše zaduženje je da pratimo rad popisivača. Mi smo imali obuku isto sličnu koju imaju sad popisivači. Obuka nije komplikovana. Popis stanovništva nije samo značajan sa stanovišta demografije i uvida u trenutno stanje, već će biti osnov za izradu budućih strategija i planova na nacionalnom i lokalnom nivou. Podaci prikupljeni u popisu su veoma značajni i čine bazu za kasnije analize i proučavanje stanja u raznim oblastima, kako bi se praktično stekla jedna kompletna analiza stanja i ocene društveno-ekonomskog razvoja u Republici Srbiji. Novina je da će se ove godine uz standardni upitnik prikupljati i podaci o zgradama, njihovoj infrastrukturnoj opremljenosti i godini izgradnje i tako će popisni podaci biti povezani sa geoprostornim. Koliko nas trenutno ima, znaćemo okvirno 30. novembra, kada će biti objavljeni preliminarni rezultati. Republički zavod za statistiku saopštiće konačne, posle detaljne statističke obrade, na proleće iduće godine.